Nešto kasnije u forumu 60 bit će riječi o ostalim ekonomskim temama. Vraćamo se dnevno političkim. Crna Gora je ostvarila najveći napredak u integracijama u poređenju sa drugim zemljama i nakon okončanja pristupnih pregovora Hrvatske sa Evropskom unijom bit će sljedeća balkanska država koja će ih otvoriti, ocjenjuje slovački ministar inostranih poslova Mikuláš Dzurinda na tribini o euroatlantskim integracijama na Fakultetu političkih nauka. Na skupu na Fakultetu političkih nauka, koji je osim studenata i nastavnog osoblja, okupio i predstavnike diplomatskog kora, slovački ministar inostranih poslova Mikuláš Dzurinda poručuje da će Crna Gora biti sljedeća uspješna priča na putu ka Evropskoj uniji. Mislim da će Crna Gora moći da ispuni dodatne uslove koji su joj postavljeni kako bi se pregovori otvorili krajem 2011. ili početkom 2012. godine. Sve zavisi od vaše sposobnosti da modernizujete državu, sprovedete reforme i prilagodite zakone. Dzurinda je kazao da u Crnoj Gori prepoznaje veoma snažnu posvećenost lidera da se obračunaju sa korupcijom. Borba protiv organizovanog kriminala i korupcije je priča koja nema kraja. Mlade demokratije moraju naći način da se izbore sa tim. Jačanjem legislative, kod nas u Slovačkoj osjećamo smanjenje tog problema. Siguran sam da ćete i vi uspjeti, a ja prepoznajem dobru volju kod vas. Ministar vanjskih poslova Milan Roćen predstojeći je proces evropske i euroatlantske integracije nazvao pravim maratonom i naglasio da tu trku niko ne može trčati umjesto Crne Gore. Ali bih rekao da postoji i mali maraton kada se radi o NATO-u i veliki maraton. Siguran sam da imamo kondicije, da imamo energije koju moramo pametno rasporediti kako bismo tu trku završili i kako bi se našli i na jednom i na drugom cilju. Šef diplomatije Slovačke je, govoreći može li država postati članica Evropske unije, ali ne i NATO-a, kazao da nema alternative Sjevernoatlantskoj alijansi bez bezbjednosti i sigurnosti država.